Pandemija virusa korona već treću godinu pravi pometnju širom sveta i menja živote ljudi. Krajem januara u Srbiji je dnevno bilo i do 17.000 zaraženih, da bi se taj broj na prelazu iz maja u jun kretao oko 200. Početkom jula dnevne brojke zaraženih porasle su, a ovih dana se kreću i preko 2.000. Lekari kažu da će još rasti. Pre dve nedelje u staropazovačku COVID ambulantu javljalo se do 40 pacijenata dnevno. Ove nedelje ta brojka je u blagom porastu, a inficirani su uglavnom sugrađani dobi do 65 godina. U posljednjih nekoliko dana primećujemo oko 60 testiranih pacijenata, konkretno 13.7. je bilo testirano 63 pacijenata, od kojih je 12 bilo pozitivno. Prosječan neki broj pregleda koji se beleži ovih dana u COVID ambulanti je oko 50, konkretno juče 13.7. je bilo 56 pregleda u COVID ambulanti. Lokalna COVID ambulanta kao i vakcinalni punkt nisu prekidali sa radom tokom aktuelne pandemije. Do sada je u staropazovačkoj sredini podeljeno više od 58.000 doza vakcina. Četvrta doza vakcine je strogo savjetovana visokorizičnoj populaciji i starijim osobama, kao i zdravstvenim radnicima. I sada se sugrađani vakcinišu, iako interesovanje nije veliko. I dalje se borimo protiv koronavirusa koji neće otići iz populacije i s obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju, naravno da treba da pozovemo na oprez i na poštovanje aktualnih epidemioloških mera i naravno da osobe koje se nisu vakcinisale i ako su preležale koronavirus, savjetuju se da se vakcinišu protiv koronavirusa. COVID ambulanta pacijente sa tegobama korone prima od 7 časova, a sve potrebne informacije možete dobiti i na broj telefona 310 284.